Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Jutro su 8:30 u Vojki je opljačkana pošta. Dve maskirane osobe upale su u poštu, jedan je preteći pištoljem tražio novac, dok je drugi držao bejsbol palicu. Munjevito su pokupili novac sa puta, zaposlenima zapretili da se ne pomeraju, a zatim su kolima parkiranim ispred pošte pobegli u pravcu Knjaževaca. U trenutku pljačke u pošti su bile tri osobe koje nisu povređene, osim što su preživele šok od uperenog oružja. Na lice mesta pozvana je i policija. Premijer Srbije Aleksandar Vučić pozvao je danas građane na potpuno jedinstvo, jer u narednim danima i mesecima mora da se očuva puna politička stabilnost da bi mogla da se unapredi ekonomija i obezbedi sigurna budućnost. On je na konferenciji za novinare rekao da će narednih meseci biti teško za Srbiju i da će razgovori Beograda i Prištine 23. jula u Briselu biti teški, navodeći da se stvari komplikuju u regionu. Električna energija poskupeće za 12% od 1. avgusta, saopštio je danas ministar energetike Aleksandar Antić na konferenciji za novinare u Vladi Srbije. On je kazao da je iznos poskupljenja električne energije usaglašen sa MMF-om i dodao da će i pored ovog poskupljenja cena struje u Srbiji ostati najniža u Evropi, odnosno za 15% niža nego u Makedoniji i za 50% niža nego u Crnoj Gori. U toku noći obijene su i prostorije na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove. Po rečima predsjednika Skupštine kluba Jaroslava Balaža, pričinjena je veća materijalna šteta na bravama. U pitanju su svlačionice sudije i trenera, a ranije se dešavalo da se plastika na sedištima uništava, pa se nadležni nadaju boljem obezbeđenju stadiona. O svemu je obavešten MUP Stara Pazova i očekuje se zvanično saopštenje. Mesna zajednica Nova Pazova sinoć je organizovala tradicionalni prijem za najuspešnije učenike osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Čelnici mesne zajednice uručili su Vukovcima tablet računare, dok je đak generacije dobio na poklon laptop računar. Predsednik Saveta mesne zajednice Željko Mađarević je izrazio zadovoljstvo što je iz godine u godinu sve veći broj uspešnih učenika u Novopazovačkoj školi, istakavši da će lokalna samouprava i u narednom periodu pružiti podršku najboljim đacima. Zahvaljujući se na lepom prijemu i vrednim nagradama, direktor škole Strahinja Blagojević istakao da je ova generacija, u kojoj je bilo 176 učenika osmih razreda, bila jedna od najuspešnijih. 57 učenika je osmogodišnje školovanje završilo sa odličnim uspehom, a prestižno priznanje u osmogodišnjem obrazovanju, diplomu Vuk Karadžić, ponelo je 14 učenika. Sportistkinja generacije Nađa Kešelj, a za đaka generacije izabran je Dejan Kovačević, jedan od najboljih učenika Staropazovačke opštine u poslednjih 10 godina, koji je pored Vukove nosilac čak 8 posebnih diploma. Nakon svečanog prijema na platou ispred Kulturno-poslovnog centra upriličena je maturska žurka. Novopazovačke učenike zabavljao je lokalni bend Amigos i Akustik. Na Zlatiboru u septembru 2014. godine potpisana je inicijativa za osnivanje Srpske narodne partije. U Staroj Pazovi svoj program i ciljeve prezentovali su danas na Trgu doktora Zorana Đinđića, čime su zvanično počeli delovanje na ovim prostorima. Sljedeći korak im je formiranje odbora u opštini Stara Pazova kako bi se što više ljudi uključilo u rad ove stranke. Osnivač Srpske narodne partije je Nenad Popović, bivši potpredsjednik Demokratske stranke Srbije, potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srbije i predsjednik poslaničke grupe prijateljstva sa Ruskom federacijom. Anabela Stošić, učenica 8.2 odeljenja osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove, proglašena je za đake generacije na sinoć održanoj svečanosti malih maturanata ove škole. Pored Vukove diplome, Anabela je ponela i nekoliko specijalnih nagrada sa brojnih takmičenja, a najponosnija je na drugom mestu na republičkom takmičenju iz slovačkog jezika. Osmaci su pripremili oprošteni program uz dosta pesme, muzike i igre, a ujedno su prisetili se i kako je proteklo njihovo osnovno obrazovanje. U ovoj generaciji je 38 osmaka, od toga 9 nosioca Vukove diplome. Direktor škole Janko Havran je istakao da je ovo jedna veoma dobra generacija i jaka generacija koja je nakon programa u pozorišnoj sali, kome su prisustvovali njihovi roditelji, nastavnici, ali i prijatelji, nastavila druženje na svojoj maturskoj večeri. Šah. Na festivalu šaha Bugarsko leto u Zlatnim pjascima Aleksandar Inđić, velemajstor iz Stare Pazove, zabeležio i drugu pobedu, pošto je savladao Milana Mrđu iz Hrvatske. Posle dva kola Inđić sa 2 poena se nalazi među 10 vodećih šahista. Danas u trećem kolu će igrati protiv Kadrića iz Bosne i Hercegovine.
a vreme sutra sunčano i tropski toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 18, maksimalna dnevna 32 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.